Poštovani gledalci, dobar vam dan. Ovo su vijesti Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Lili Pogicić. U toku je nastavak juče prekinute sjednice Skupštine grada Novog Pazara. Od 50 tačaka, koliko ih je planirano dnevnim redom, do sada je usvojeno 17. Riječ je o izvještajima o radu javnih preduzeća. A kako do sada protiče skupštinsko zasjedanje, reći će nam kolegica Sajmara Džepefendić. Sednica Skupštine grada Novog Pazara, koja je juče oko 22 sata prekinuta, nakon usvojenih 17 tačaka dnevnog reda, danas je nastavljena u 10 sati. Pored mene je odbornik Sandžačke demokratske partije Ramiz Župić, koga na samom početku pitamo, Ramize, kako je protekao taj prvi dan skupštinskog zasedanja? Sami dan skupštinskog zasedanja obeležene su kraće rasprave opozicije i pozicije, dok je opozicija sa nekim nekonstruktivnim predlozima napadala rad Skupštine i vladajuće koalicije, mi smo kao vladajuća stranka i kao opozicija imali konstruktivne predloge koji su postavljeni sa ciljem poboljšanja funkcionisanja našeg grada, tako da nam je cilj da tačke koje predložimo za Skupštinu i sprovedemo, da građanima omogućimo lakše funkcionisanje i da obavljaju svoje vitalne obaveze u skladu sa zakonom. Ima još preko 40 tačaka dnevnog reda, hoćete li danas završiti? Nadamo se da ćemo danas da završimo ostale tačke dnevnog reda. Ima tu tačaka koje treba da usvojimo da bi grad funkcionisao bolje. Ima tačaka koje se tiču školskih odbora, saveta, između ostalih savet za mlade, savet za zapošljavanje. To su bitne tačke za funkcionisanje ovog grada. Takođe imamo određeni broj tačaka vezano za školske savete, nadamo se da će to poboljšati rad naših škola. To su dve jako važne škole, škole od nacionalnog značaja, škola Halifa bin Zajed i škola Avdi Međenović. Ja vam zahvaljujem na ovim informacijama, meni samo preostaje da vas podsetim da je u toku jučerašnjeg dana su usvojeni izveštaji o radu javnih preduzeća, a i niz bitnih tačaka. Toliko za ovo prvo javljanje. Studio. Ministarstvo zdravlja u Gazi javlja da je broj poginulih u izraelskoj agresiji na pojas Gaze porastao na 212. Ubijeno je 61 dijete, 36 žena i 16 starijih osoba. Ranije je saopšteno da je među ranjenima 46 osoba u kritičnom stanju. Od ukupnog broja ranjenih, 398 je maloljetne djece. Generalna skupština Ujedinjenih naroda zasjedaće u četvrtak kako bi razgovarala o napadima Izraela na Palestinu. Američki predsjednik Joe Biden i njegovi saradnici vrše pritisak da dođe do obustave vatre između Izraela i Hamasa, potaknutoj frustracijom koju je izazvalo izraelsko bombardovanje u Gazi i rušenje zgrade u kojoj su bila sjedišta nekih medijskih kuća. Bidenova administracija privatno optužuje administraciju bivšeg američkog predsjednika Donalda Trumpa za prekid komunikacije sa palestinskom samoupravom tokom vođenja njegove proizraelske politike, ocjenjujući da je to pridonijelo nestabilnosti. Dok je Trump pomogao u postizanju sporazuma o normalizaciji odnosa između Izraela i arapskih zemalja, istovremeno je ukinuo pomoć Palestincima. A u ovim trenucima uključujemo se u studio televizije Hayat, gdje nas očekuje Osman Softić, politički analitičar. Kolege, dobro vam dan i dobrodošli u vijesti Radio Televizije Novi Pazar. Sionisti su u Palestinu došli prije 125 godina s namjerom da arapsku zemlju pretvore u židovsku, odnosno Palestinu u Izrael. To je značilo raseljavanje autohtonog stanovništva kako bi im se oduzela zemlja. Da bi uspostavili Izrael, morali su eliminisati Palestince i protjerati ih u što je moguće većoj mjeri. Ostatak su morali ograničiti na male dijelove poput Gaze. 7 miliona Palestinaca primorano je živjeti izvan svoje zemlje, a 6 miliona koji žive na palestinskoj zemlji pritiskom stisnuto je u mala i siromašna područja. Ali što mi kao Bosanci i Hercegovci, ljudi koji dobro znaju šta su agresija, gubici i nepravda, šta mi kao takvi možemo učiniti? Mi smo mala zemlja, vidite po izjavama naših političara. U svakom slučaju ovdje se pokušava manipulirati različitim simbolima. To je providno i naša braća i prijatelji u Palestini, i kršćani i muslimani vrlo dobro znaju poziciju Bosne i Hercegovine i njenih građana.
To znaju isto i naši prijatelji Amerikanci, ali isto tako i jevrejska država vrlo dobro zna. Ono što mi možemo uraditi kao individue jeste da govorimo, da dignemo svoj glas u znak protesta, da pokažemo solidarnost prema palestinskom narodu i njihovoj borbi za slobodu i emancipaciju i ravnopravnost i, ako Bog da, i državu koju će oni dobiti, sigurno, samo je pitanje vremena. O tome možemo govoriti, o tome možemo pisati, protestirati i ni u kom slučaju ne trebamo dozvoliti sebi i našoj djeci da poistovjetimo politiku koju provodi cionistički režim države Izrael sa jevrejskim narodom. Jer danas u svijetu sve je veći broj Jevreja, naučnika, aktivista, običnih ljudi koji osuđuju politiku države, politiku apartheida koji provodi Izrael. A ono što mogu reći iz vlastitog iskustva jeste da su neki od najvećih naučnika koji su na najbolji način dokumentovali zločine i genocid nad palestinskim narodom koji su počinile ekstremističke formacije izraelske vojske i desničarski režim Benjamina Netanjahua i doseljenička podrška koju uživa od 10% stanovnika, najbolje dokumentovane od strane upravo izraelskih historičara, i to je ono što budi veliku nadu i optimizam u budućnost i slobodu Palestine. Ovo je zaista tema o kojoj bismo još dugo i opširno mogli razgovarati. Nažalost, nemamo više vremena. Vama hvala za izdvojeno vrijeme. Ministarstvo zdravlja saopštilo je da je u Institut Torlak jučer u poslijepodnevnim satima stigla redovna isporuka Pfizer vakcina. Kako se navodi, riječ je o kontingentu od 104.130 doza vakcine pomenutog proizvođača. U svim kliničkim, kliničko-bolničkim centrima i opštim bolnicama od juče su dostupna dva najnovija lijeka iz grupe neutralisućih monoklonskih antitijela za liječenje koronavirusa, saopšteno iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Ovi lijekovi se primjenjuju u prvih 10 dana od pojave simptoma i predstavljaju još jednu šansu da se infekcija zaustavi u ranoj fazi bolesti. Virtualni sajam zapošljavanja, na kome će 70 kompanija predstaviti 2800 slobodnih radnih mjesta širom Srbije, bit će održan u četvrtak 20. maja od 10 do 16 sati, saopštila je Nacionalna služba za zapošljavanje. Prijave za učešće na sajmu su u toku i objavljuju se putem sajta www.nsz-sajamzaposlavanja.rs. Muzička škola Stevan Mokranjac u Novom Pazaru počela je testiranje đaka za upis u novu školsku godinu. Upis će trajati do 4. juna, a rang lista primljenih učenika bit će objavljena 24. juna. Na kraju još o vremenu, u Sandžaku danas promjenjivo oblačno i suho, vrijeme sa sunčanim intervalima. Poslijepodne se očekuje razvoj oblačnosti, a mogući su kiša, pljuskovi i grmljavina. Najviša dnevna temperatura od 21 do 23 stepena. U Novom Pazaru umjereno oblačno s kišom povremeno i najvišom dnevnom temperaturom danas oko 21 stepen. Poštovani gledaoci, informacijom o vremenu završavamo ovaj pregled vijesti. Hvala na pažnji i doviđenja.